Udruživanje u klastere doprinosi povećanju konkurentnosti domaćeg metalskog sektora. Poručeno je na četvrtoj redovnoj skupštini Vojvodina Metal Klastera, koja je prošle nedelje održana u velikoj sali Skupštine autonomne pokrajine Vojvodine. Vojvodina Metal Klaster kao poslovna asocijacija kroz mnogobrojne aktivnosti afirmiše unapređenje, održivost i širenje metalskog sektora kako u zemlji, tako i na globalnom tržištu. Danas, kao najznačajnija asocijacija metalaca broj 125 članica, kako iz zemlje, tako i iz inostranstva. Ohrabruju znaci uživljavanje ovog sektora malih i srednjih preduzeća koji po meni treba da preuzmu vodajuću ulogu jer Srbija pa naravno i Vojvodina nisu predodređene čini mi se za, za rad velikih giganata u oblasti metalskog kompleksa ali je su predodređene za otvaranje malih i srednjih preduzeća koji treba preuzmu primat. To pokazuje i primjer ovog klastera, klastera metalaca koji se zove vojvođanski klaster, iako u njemu ima i šlanova van Vojvodine iz drugih delova Srbije, i taj primer je najbolja ilustracija ono što govorim. Znači, orijentacija na mala i srednja preduzeća, koja su fleksibilna, orijentacija na povezivanje njih sa velikim kompanijama, koje uglavnom stranim, ali i domaćim, koji deluju na teritoriji Srbije, to je neki model koji može da nas čini umerenim optimistima u ovoj oblasti. Pored predviđenog dnevnog reda koji se odnosio na usvajanje zapisnika sa prethodne skupštine, usvajanje godišnjeg izveštaja o radu i finansijskog izveštaja, kao i usvajanje godišnjeg plana rada i finansijskog plana, održano je i nekoliko prezentacija. Naime, gospođa Daniela Bobić iz Centra za visoke ekonomske studije Beograd predstavila je rezultate israživanja koji su sproveli u svesernu podršku u sejd održivog lokalnog ekonomskog razvoja, dok je gospođa Snežana ćirić kostić sa Mašinskog fakulteta u Kraljevu predstavila rad laboratorije 3D Impuls i mogućnosti koje pruža digitalna tehnologija u razvoju novih proizvoda. Vojvodina Metal Cluster kao najveće poslovno udruženje u našoj zemlji sarađuje sa ne samo drugim privrednim entitetima u našoj zemlji i inostranstvu, već i sa, kao što ste i rekli, sa naučno-istraživačkim i obrazovnim institucijama, institucijama visokog obrazovanja, te jedna od njih svakako Fakultet tehničkih nauka i Univerzitet u Novom Sadu kao jedna celina. Kroz mnogobrojne zajedničke aktivnosti mi se trudimo da managementu Vojvodina Metal Cluster, ali isto tako i članicama, preduzećima koje su uključene u članstvu Vojdana Metal Clusteru pružimo niz mogućnosti za pronalaženje inostranih partnera i poslovnih a, prilika I primjera radi kroz projekat Erasmus za mlade preduzetnike. Mi težimo da pošaljemo vlasnike preduzeća u inostranstvo kako bi posjetili preduzeća iz iste branše i boravili kod njih, ali isto tako i kolege iz inostranstva mogu da posete njih u našoj zemlji i da zajedno uče i razvijaju se i uspostavljaju nova poslana partnerstva. Dok, na primjer, drugi primjer, Evropska preduzetnička mreža, gde nudimo pronalaženje evropskih partnera u mnogim domenima, pa primjera radi, evo, upravo 11. maja, veoma uskoro, Zajedno sa Vojvodina Metal Clusterom u sklopu Novosadskog poljoprivrednog sajma organizujemo poslovne susrete gde će mnogobrone članice biti prisutne i pronalaziti svoje inopartnere. Na samom kraju prisutnima se obratio menadžer Vojvodina Metal Klastera, gospodin Zoran Pekez, predstavljajući tekuće aktivnosti klastera. Naše kompanije zapošljavaju u ovom trenutku preko 7000 radnika, preko 400 miliona eura godišnjih prihoda, preko 100 miliona eura izvoza Sve smo više prisutni na svetskom tržištu i pokazujemo žilavost i kapacitet da radimo sve bolje i upravo rezultati koje smo postigli za četiri godine pokazuju da je ideja udruživanja, ideja zajedničkog rada takva da donosi svima korist. Samo u prošloj godini Vojvodina Metal Cluster je u različitim projektnim konzorcijumima sa preko 30 međunarodnih partnera predao U Brisel sedam projekata za koje čekamo rezultate. Sigurno je da neće oni svi proći, konkurencija je velika, ali je i dokaz da mi imamo ozbiljne resurse i ozbiljne kapacitete, jer smo i za realizaciju prethodnog projekta dobili treću nagradu u Evropi za najbolje realizovan projekat. Mi imamo odličnu saradnju sa vladom Vojvodine i vlada Vojvodine je pokazala u proteklim godinama, kako se podržava udruživanje. Ona je u svoje programe privrednog razvoja uvrstila podršku klasterima, odnosno udruživanjima u svim granama privrede, a Vojvodina Metal Klaster je jedan od svetlijih primjera kako u zajedničkoj saradnji privrede i vlade mogu da se ostvare značajni rezultati.